Povodom obeležavanja Dana državnosti Republike Srbije 10. februara ispred Gradske kuće u Otavi svečano je podignuta zastava Republike Srbije. U prisustvu predstavnika kanadskih institucija, diplomatskog kora i srpske zajednice, srpska trobojka zavijorila se u srcu kanadske prestonice kao simbol identiteta, jedinstva i ponosa. Ambasador Republike Srbije u Kanadi Stefan Tomašević istakao je značaj Dana državnosti kao simbola hrabrosti, slobode i demokratskih vrednosti, podsetivši na istorijsko savezništvo Srbije i Kanade kao i na važnu ulogu srpske dijaspore u jačanju odnosa dve zemlje. 2 dana kasnije u prostorijama parlamenta Kanade održan je svečani prijem povodom Dana državnosti Republike Srbije. Događaju je prisustvovalo više od 500 zvanica, među kojima je i parlamentarni sekretar u Ministarstvu za međunarodnu trgovinu Jasir Hakvi, savezni poslanici, predstavnici kanadskih institucija, diplomatskog kora, Srpske pravoslavne crkve, privrede i srpske dijaspore. Honorable Parliamentary Secretary Nakvi, U svom obraćanju ambasador Tomašević naglasio istorijski značaj sretanja za srpsku državnost i duhovnost, kao i snažne veze Srbije i Kanade. Posebno istakao značaj ponovnog uspostavljanja direktne aviolinije Beograd-Toronto i predstojeću specijalizovanu svetsku izložbu Expo 2027 u Beogradu. Srpska zajednica u Kanadi igra nezavedljivu ulogu u jačanju odnosa naših dve zemlje. Sa vašom energijom, vašim radom, posvećenošću i ugledom koji ste stekli, svakodnevno doprinosite očuvanju srpskih vrednosti i identiteta. Vi ste most koji povezuje dve zemlje, dve kulture i dva načina života. Srbija je ponosna na vas i iskreno vam je zahvala na svemu što činite. Become allies like we once did in dark times. Zahvaljujući angažovanju poslanika srpskog porekla Nenada Kuruca, ovo je prvi put da je ambasada Republike Srbije organizovala prijem povodom Dana državnosti u prostorijama kanadskog parlamenta, što ovom obeležavanju daje posebnu simboliku i potvrđuje prijateljske odnose dve zemlje. Za Radio televiziju Srbije iz Otave, Biljana Tucakov.